Reč ima narodni poslanik Muamer Zukorlić. Dame i gospodo, narodni poslanici, temeljna tema današnje rasprave jesu zapravo krivični zakoni, tačnije pooštravanje sankcije za najteža krivična djela, od onih prema djeci i najslabijima, pa sve do krivičnih djela ratnih zločina i genocida. Još u davna vremena u svetim knjigama je zapisano ko ubije nevinu osobu kao da je cijeli svijet pobio. Civiliziranost jednog društva se mjeri po tome kako i na koji način se obračuna sa nasiljem i sa nasilnicima, ili kako i u kojoj mjeri nasilje stavi pod kontrolom. Kazne, odnosno sankcije, su zapravo jedan od načina suzbijanja krivičnih djela, posebno teških krivičnih djela. I zasigurno da one imaju efekte, i kada su u pitanju najteža krivična djela, za najteže krivično djelo zapravo treba biti i najteža kazna. U tom pogledu treba i razumjeti i podržati ovo pooštrenje, uključujući i uvođenje kazne doživotnog zatvora. Istina, kazne same po sebi nigdje, pa ni kod nas, ne vjerujem da će dati pune rezultate, odnosno se obračunati sa nasilnicima i počiniocima teških krivičnih djela. Zato je od izuzetne važnosti nasilje i teška krivična djela staviti na agendu društva i države na svim mogućim nivoima. U tom pogledu od izuzetne važnosti je zapravo cjelokupni ambijent u kome društvo živi i kako se sa pozicije važnih faktora, medija, određenih elita tretira nasilje i tretiraju počinioci teških krivičnih djela. Ma kakve teške i oštre kazne imali za takve počinioce, ukoliko budemo i dalje imali na pojedinim medijima predstavljanje izvjesnih kriminalaca, ubica, zločinaca kao heroja i važnih ličnosti u društvu, bojim se da nam nikakve reforme krivičnih zakona neće dati poželjne rezultate. U tom pogledu mislim da je veoma opasno i štetno za ovu državu i društvo također negiranje dokazanih ratnih zločina i negiranje ratnog zločina genocida. To je sigurno štetno i može imati historijske posljedice, ali isto tako to je odgojno izuzetno štetno. Jer kada imate permanentno podavljanje takvih stavova, pogotovo sa pozicija elita, posebno političkih, za mladi naraštaj, za mlade ljude, to ima izuzetno negativan prizvuk i veoma loše odgojne posljedice. Danas imamo pred nama i zakon za sprečavanje korupcije, koji je, eto, slučajem u paketu sa krivičnim zakonima, a mi znamo da zapravo korupcija uglavnom ima za cilj ili sticanje materijalne dobiti ili neke privilegija, ili izbjegavanje odgovornosti, a vrlo često i izbjegavanje kazni. U tom smislu, za prave efekte i krivičnih zakona i ovih reformi koje danas činimo ovdje, od izuzetne važnosti će biti implementacija na terenu, a to znači kroz sprečavanje korupcije, posebno u pravosudnim organima i kod ostalih organa zaduženih za pravosuđe, odnosno sankcije,
tek tada u tom jednom tako širokom frontu možemo imati prave rezultate. Hvala.